Da li znate da se toplotnom izolacijom zidova, dobrim prozorima i vratima može smanjiti gubitak energije čak do 50%, kao i da se u našoj zemlji sve više gradi energetski efikasnih stanova? Dobrodošli u novo izdanje savjetnika Pro Kredit Banke. Verovatno se pitate šta su to energetski efikasni stanovi. Reč je o stanovima u čijoj izgradnji su korišćeni moderni energetski efikasni materijali kao i savremena izolacija i stolarija, zbog čega nam njihov investitor može garantovati da je potrošnja energije u takvim stanovima manja od 100 kWh po kvadratu. Ujedno to je i osnovni uslov da bismo u ProKredit banci podneli zahtev za dobijanje kredita kojim ćemo pod izuzetno povoljnim uslovima kupiti nov i energetski efikasan stan. Prema rečima stručnjaka ProKredit banke, u pitanju je potpuno nova vrsta stambenih kredita na domaćem tržištu, koji svakom korisniku pruža velike pogodnosti. Pre svega, kamata kod ovih kredita je mnogo povoljnija čak i u odnosu na subvencionisane kredite, a uslovi obezbeđenja fleksibilniji. Međutim, prednosti jedne ovakve investicije ne ogledaju se samo u povoljnostima kredita, već i u samim karakteristikama našeg novog energetski efikasnog stana. Kao što samo ime kaže, energetski efikasni stanovi u prvom redu štede naš novac kroz račune za struju i grejanje i time u našem kućnom budžetu stvaraju dodatni prostor.